Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković je nakon konstitutivne sjednice Foruma za bezbjednost rekao je da je gradska uprava zajedno sa lokalnom policijskom upravom i Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske odlučila da formira Forum bezbjednosti koji će činiti 25 članova predstavnika različitih institucija, a da se taj broj u narednom periodu može povećati ukoliko to bude potrebno. Također smo se danas dogovorili i usaglasili o načinu funkcionisanja, to je da ćemo sjednice sazivati najmanje jednom u 6 mjeseci, ali i češće po potrebi ukoliko bude bezbjednosna situacija za to zahtijevala eventualne elementarne nepogode ili drugi problemi kojima bi bilo inicirano sazivanje sastanka u ovakvom formatu. Mislim da je ovo jedna dobra odluka za građane Istočnog Sarajeva, i sigurno da ova komunikacija koju će imati institucije između sebe na ovakvim sastancima može biti svakako dobra i možemo možda brže rješavati neke stvari vezane za sam prostor grada Istočnog Sarajeva. Načelnik policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac rekao je da su u opštinama u sastavu grada forumi za bezbjednost formirani 2006. godine, a da će u buduće kroz forum za bezbjednost grada, u koji su uključene sve institucije, rješavati konkretne probleme da bi stanje bezbjednosti bilo na višem nivou. Ovo će sigurno dati dobre rezultate u budućnosti. Postoje određeni projekti koje ćemo mi sigurno predložiti i ovdje zajedno s ovim tijelom realizovati, ali evo to je sada pred nama i mislim da će ovo biti dobre stvari u ukupnoj realizaciji modela rada policije u zajednici, gdje ćemo u budućnosti uključiti i predstavnike građana koji će sa svoje strane moći da predlažu određene inicijative, a svakako je animirati kompletno stanovništvo kako bi svi zajednički radili na kreiranju povoljnog stanja bezbjednosti na području policijske uprave. Grad Istočno Sarajevo je sa policijskom upravom Istočno Sarajevo počeo realizaciju projekta video nadzora za bezbjednije Istočno Sarajevo. Načelnik policijske uprave Istočno Sarajevo naveo je da je već postavljeno 30% video nadzora na području grada i istakao da ovaj projekat već daje rezultate.